Jeste li ikad napravili nešto za nekoga da niste tražili ništa za uzvrat? Tako nešto svakodnevno rade ljudi koje vodi želja da pomognu drugim osobama ili društvu u cjelini, a nagrada im je nečiji osmijeh ili samo spoznaja da su napravili nešto dobro. Ivana, otkad vi volontirate? Ima 4 ili 5 godina da sam počela, znači 19-20 godina sam tada imala. To su bila moja prva volontiranja, a ovo je prvi put da volontiram u Šibenskoj udruzi Ardura. Što si radila u tim nekim svojim početcima, u što si se rado priključila, kako si pomagala, kome? Pa prvo volontiranje mi je bio projekt Tete pričalice. Znači, to smo bile na odjelu opće bolnice u Zadru. I tu smo, dakle, djeci koja su u bolnici, da im skratimo to vrijeme koje tamo provedu, da ih malo razveselimo. To su bile igre, slikovnice i slično. Znači, to je bilo prvo iskustvo. To je bio i Crveni križ. Onda kada su bile poplave u Gunji, onda smo i tu skupljali hrane i sve što je bilo potrebno. Ali najviše tog se svodilo na rad s djecom. Jednostavno, to je toliko normalno i prirodno da ja nekom pomognem, ako mogu. Znači, donosi mi zadovoljstvo kad ja vidim da su ta djeca zahvalna, da su nasmijana nakon što smo mi nešto odradili. Jednostavno, djeca su najiskrenija, zaista su najiskrenija i znači mi kad vidim da sam ih uveselila, a ja praktički zato nisam se pretjerano potrudila, dakle nije mi oduzelo puno vremena, puno energije, puno nemam pojma nija čega, baš suprotno, samo te ispuni i napuniti baterije. Jeste li vi ikad volontirali i što mislite o volontiranju? Ja osobno nisam, ali mislim da je volontiranje hvale vrijedno za sve one koji mogu, koji imaju priliku, koji žele pomoći. Ja uistinu do sada nemam 2 djece, vjerojatno bi. Pratim ovu udrugu Šapas, tako zovu. Ih više daje Šibenske Šape, Ardura i tako. Koji se brinu o životinjama i stvarno se divim tim ljudima koji mogu odvojiti. Posvete svoje vrijeme. Tako je, za nešto tako dobro. Znači, volontiranje, svi znamo da tu nema nagrade nikakve novčane ili bilo koje druge, jednostavno nagrada je baš ta. Njihovo zadovoljstvo i moje zadovoljstvo. Znamo da su danas teška vremena i svi negdje žurimo i svi negdje letimo. Nemamo ono vremena za sebe ponekad, zato je to jako nesebično, evo, to moram priznati, biti dio toga i volontirati. Je, nesebično je, ali mislim da ako svi bar malo razmišljamo tako da budemo nesebični, da bolje je jednostavno za sve. Mislim da svako proba jedan put da će se vraćati.